Osvježena Mazda CX-60 stigla je u salon crnogorskog distributera firme FL Travel. Promjene počinju od unapređenja interijera kod srednjeg paketa opreme Homura. Dijelovi komandne table i vrata su sada u mat izradi, a tu su i novi umeci. Krovište i stubovi su također presvučeni crnim platnom. Mazda je reagovala i na jednu od najvećih kritika, pa je izmijenila zadnji sistem oslanjanja. Spiralne opruge su omekšane, a amortizeri ukrućeni u pokušaju da se unaprijedi udobnost, a da se ne ugrozi kontrola karoserije. Istovremeno modifikovani su i sistemi stabilnosti i kontrole trakcije. Pogonske opcije su ostale neizmijenjene, pa su tu i dalje plug-in hibridi i moćni i ekonomični šestocilindarski dizelaš. Cijene su ostale na istom nivou.